U našem gradu danas pretežno sunčano vreme sa temperaturama od jutarnje 9 do 23 stepena u najtoplijem delu dana. Vetar je slab, istočni, brzine do 2 metra u sekundi, a vazdušni pritisak povišen, 1015 milibara. Sutra će biti promenljivo oblačno sa povremenim sunčanim intervalima. Jutarnja temperatura kretaće se oko 12, tokom dana do 25 stepeni. Duvaće slab jugozapadni vetar brzine do 2 metra u sekundi. Vazdušni pritisak i dalje povišen u odnosu na normalu, iznosit će 1016 milibara. Vremenski uslovi početkom ove godine nisu bili naročito naklonjeni voćarima, kažu u Institutu za ratarstvo i povrtarstvo. Oprašivanje za vreme cvetanja, izuzev kod kajsije, ometale su niske temperature ispod 12 stepeni tokom prošlog meseca, koje su uzrokovale nizak let pčela. Niske februarske temperature dovele su i do izmrzavanja kod pojedinih voćnih vrsta, naročito kod trešnje u ravničarskim sredinama, ali i pojedinih sorti šljive i jabuke. U ravničarskom delu primećeno je izmrzavanje kod sorti koje imaju ranije cvetanje, kod sorte ajdare negde oko 56% i sorti iz grupe crvenog delišeca koji imaju dosta osetljive generativne pupoljke takođe negde preko 50-60% i mi savjetujemo proizvođačima jabuke kako dovi sorti ostave da vidimo kako će biti zametanje, a onda kasnije da se znači u fenofazi kada su plodići negde između 12 i 13 cm uradi hemijsko poređivanje sa preparativa na bazi benziladenina. Promenljivo oblačno vreme sa povremenom kišom očekuje nas u narednih 5 dana. U petak će biti jačih pljuskova sa grmljavinom. Delimično razvedravanje očekuje se u nedelju. Temperature prvih dana maja biće u granicama proseka za ovo doba godine i jutarnje neće biti niže od 11 stepeni. Najtoplije će tokom dana biti sutra sa maksimalnom temperaturom do 25, a najsvežiji u petak do 20 stepeni. Biometeorološka situacija može relativno povoljno uticati na hronično obolele, osim na osobe sa kardiovaskularnim oboljenjima kod kojih su moguće izvesne tegobe. Glavobolja i osjećaj umora su moguće meteoropatske reakcije.